Novi predsjednik i nešto drugačije polaganje zakletve u odnosu na prethodne. Predsjednica Skupštine Slavica Đukić-Dejanović otkrila je detalje polaganja zakletve Tomislava Nikolića zakazane za četvrtak. Ono što će na primjer biti novo, to je da će biti pozvani svi kandidati koji su učestvovali u predsjedničkoj trci. Dakle, prosto mislimo da svi to, oni... Čije to želja? Pa dobro, nije baš tako formulisana želja gospodina Tomislava Nikolića, ali se saglasio sa tim da je dobro da budu svi njegovi, da kažem, konkurenti u utakmici. Hoćete stati svi u radu Republičkog parlamenta, uključujući goste? U istom danu biće konstituisan i parlament, što je korak dalje ka formiranju vlade. A potpredsjednica SPS-a kaže da ta stranka neće uslovljavati vladu dobijanjem resora. SPS neće ništa zahtevati. SPS će, na čelu sa Ivicom Dačićem, očekivati od premijera da ponudi SPS-u one resore za koje misli da je SPS korektno radio i da treba da nastavi da ih radi. Mi ćemo zaista i suštinski i formalno vrlo ispoštovati kadrovanje koje nam bude predloženo od premijera. Očekujemo da to bude Boris Tadić, vrlo je verovatno da je to on. On nas dobro poznaje i personalno i naše programe. Brzina konstituisanja vlade u ovom trenutku najviše zavisi od Demokratske stranke, koja jedina pregovara sa drugim potencijalnim partnerima u vladi. Upravo zato SPS ima jasna očekivanja od Demokrata. Izađu i kažu, mi vam nudimo ove partnere, želi bismo da ove ljudi imaju u vladi. Da donese političku odluku nakon konsultacija koje su imali u ovim razgovorima i da svom članstvu glavnog odbora prenesu rezultate tih razgovora i dobiju podršku za politiku koju će voditi vlada na čelu sa Borisom Tadićem. Slavica Đukić-Dejanović kaže da je SPS imala korektnu saradnju sa URS-om. Prema njenim rečima, SPS nema nikakav problem ni sa LDP-om, ali bi Čedomir Jovanović morao da objasni svoje stavove o Republici Srpskoj i statusu Kosova.